Ovdje je u subotu navečer udaren 14-godišnjak koji je cestu prelazio uredno na pješačkom prijelazu i zelenom svjetlu. Vozač je pobjegao s mjesta nesreće, a dijete je završilo na klinici urgentne medicine. Gdje su mu, ne čekajući nas, obzirom da ima vidne hematome na lijevoj strani glave i sad već ima više podliva i kako se tijelo hladi i sve to lijeva strana. Odmah su mu uradili, nisu ni čekali dozvolu roditelja, kad su vidjeli te hematome na glavi, odmah su mu uradili CT da budu sigurni da nije imao potres mozga. Sat vremena nakon nesreće počinilac je lociran i najprije mu je uručen prekršajni nalog zbog prolaska kroz crveno i napuštanja mjesta nesreće. Tek dan kasnije, u poslijepodnevnim satima, lišen je slobode uz krivičnu prijavu. Ja imam osjećaj da javnost nije izvršila pritisak na tužilaštvo i na policiju da se ne bi ni dogodilo hapšenje. Hvala Bogu, moje dijete je prošlo bez teških tjelesnih ozljeda, opasnih po život. A šta je sa drugom djecom koja su podlegla? I policija i tužilaštvo odbijaju navode da je slučaj kvalificiran kao krivično djelo tek pod pritiskom javnosti. Po nalogu postupajućeg dežurnog tužioca, ovoj osobi je izdat prekršajni nalog po 3 člana ZOBS-a. Nakon dodatnih provjera policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo, koje pod nadzorom kantonalnog tužilaštva i dalje traju, dežurni tužilac je izdao naredbu za lišavanje slobode muškarca SL, državljanina Albanije, zbog sumnje na počinjenje krivičnog djela neukazivanje pomoći osobi ozlijeđenoj u saobraćajnoj nezgodi. Objašnjenja koja uznemirenoj javnosti, uključujući i dio stručne, ne ulijevaju povjerenje. Da se javnost nije digla i da nisu mediji podijeli svoj glas, završilo bi se na prekršajnom nalogu. U ovom momentu. Šta bi kasnije pokazala istraga, ne znam. A možda čovjek ne bi bio dostupan na kraju krajeva. Pizović je mišljenja da su postojeći zakonski propisi precizni i dobri, te da rješenje nije u njihovom mijenjanju, već dosljednoj primjeni. Čak je bila jednom ideja, znam da su negdje govorili da ovdje se spusti ograničenje kretanja brzine sa 60 na 50 ili 40 ograničenje. To nije rješenje. Onaj ko će sjest pijan, drogiran, bez vozačke, neregistrovanog vozila, on će sjest koliko god da mu je bilo ograničenje. Ali mislim da treba pooštriti onda kaznenu politiku. Za sada sudovi uglavnom pribjegavaju blažim kaznama propisanim zakonom, dok broj saobraćajnih nesreća raste. U kantonu Sarajevo ih je u prošloj godini zabilježeno 10.161, prilikom čega je povrijeđeno 1087 osoba, a smrtno stradalo 21. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Sarajevo.